Danas pričamo o Renault Australu i njegovoj opremi. Ima jedna specifična i bitna stvar vezana uz njega, a to je da je Renault napravio potpuno nove pakete koji auto dižu na jednu novu razinu. Nekada smo imali Gordini koji je bio stilski paket, inspiriran naravno Gordinijem u specifičnoj plavoj boji. Onda smo imali RS Line i GT Line, a sada imamo Esprit Alpine. Prepoznat ćete ga po ovom plavičastom znakiću i dolazi u dvije razine opreme. Povijesna suradnja dizajnerskih timova Renault i Alpine ne treba se posebno naglašavati svima onima koji su gledali utrke i sportske modele iz povijesti. Alpine u Renaultovu svijetu ima zaista posebno mjesto. Austral e-Hybrid, u inačici Esprit Alpine, vidi se doslovno iz aviona, ponajprije zbog specifične boje. Ova mat siva, osim što izgleda prekrasno, nešto je malo zahtjevnije za održavanje, ali Austral diže na jednu finu skupocjenu razinu. Ali, kada birate recimo LED Matrix svjetla, platit ćete samo dodatno 900 eura. E pa to vrijedi svakog centa. Sjećate se prijašnjih alpininih inačica, pravih legendi? Danas je ova oprema svojevrsna oda tim vremenima, ali je ponajprije orijentirana stilski. Ok, alpine su uvijek imale svoje ratničke boje, no ovoga puta, nakon serije Gordinijevih boja na pojedinim Renaultima, na redu je Alpine, Esprit Alpine. Esprit Alpine dolazi na ogromnim kotačima koji ga vizualno jako podižu i promjera su 20 sola, 235, 45, 20. E pa auto s ovim kotačima izgleda spektakl. Svaki Austral iznutra izgleda lijepo. Ono što je interesantno je ovaj tehnički dio, tehnološki dio. Ovi ekrani sjajno izgledaju, jako brzo i dobro rade i solidan sustav Renault je napravio veliki korak naprijed. Ali Austral Esprit Alpine ima još neke posebne detalje, recimo prošavu boju francuske zastave, kao i ove male zastavice na sjedalima, a bome i ove znakove na naslonima za glavu. U ovom autu je nemoguće ne osjećati se komforno i zbog bogatih finih sjedala koja vas solidno drže u zavoju, a bome udobna su i za nekakva dulja putovanja. Ovo je super mjesto za mobitel zato što je ovdje bežični punjač. Ovo tu nije ubacivanje u prvu, nego otvaranje šverc pretinca. Opa! Pazite sad ovo. Tu ima mjesta za, nema baš za šteku, ali ima za neke druge bitne male stvari. Već neko vrijeme s automobilima pričamo, pa i ovdje imamo Google Assistant. Sad ću ga nešto pitati. Hey Google, find nearest body shop. Body shop je naravno limarska radionica, a on je meni izbacio prodavaonicu kozmetike. Dakle, ovaj automobil uvijek razmišlja pozitivno, s njim sigurno ne trebate limariju. Eto! Što će vam limarija kada Austral skreće brzinom misli? Današnji su automobili veliki i manevriranje s njima u gradu postaje svojevrsni izazov. Zato su se inženjeri dosjetili upravljanja na stražnjoj osovini, tako da zahvaljujući skretanju stražnjim kotačima, Austral jako brzo mijenja smjer. U Australu svakako treba razmotriti opciju for controla, jer for control je sustav koji auto omogućuje da auto skreće kao zmija, što bi mi rekli, jer ima zakretnu stražnju osovinu i čak u meniju, znači u infotainmentu, možete lagano mijenjati način, odnosno osjetljivost sustava. Ova opcija košta 1500 eura, to nije nerazuman novac za taj sustav i to svakako treba razmotriti. I na kraju ostane nam zaključiti da je svaki novi auto, ako je to ikako moguće, uvijek bolje kupiti u top opremi jer je kasnije život lakši. Ako baš želite Esprit Alpine, to zadovoljstvo će vas koštati od 36.900 eura. Osim toga, auto je stvar emocije i Esprit Alpine zaista izgleda sjajno u mat sivoj boji koju zovu Schist, sa šminkerskim interijerom, bogatim sjedalima i tehnikom za poželjeti. U slučaju Australa, ovu opremu smo nazvali Nema dalje.